pozdraviti publiku kada krene večernji deo takmičenja. Drago mi je što ste danas sa nama. Odradit ćemo dve kvalifikacione runde za men fizik kategoriju, zato što je ova kategorija zaista najbrojnija skoro na svim takmičenjima, pa tako i na našem Jagodina Open. Momci koji prvo nastupaju su u visini do 178 cm. U ovoj kategoriji imamo 11 takmičara, u kategoriji preko 178 cm imamo 8 takmičara. Za finalni deo, kao što i znate, 6 takmičara u finale. Pozvao bih prvu grupu, men fizik do 178 cm, da izađe na vid. Men fizik do 178 cm. Ronald Andal, Conan Barbarin, Miloš Stojanović, atleta Pirot, Srđan Junčaj, Big Iron Jim Beogranović, Partizan Bor, Dušan Murić, Partizan Bor, Igor Jepić, Terzo Jim Sarajevo i Aleksandar Živković, Olimpija Kragujevac. Hvala. Okrenite se u vašu desnu stranu. Hvala. Okrenite se na leđima ka sudijama. Hvala. Okrenite se ponovo u vašu desnu stranu. Hvala momci i okrenite se licem ka sudijama. Hvala momci, možete se povući u vrstu. Hvala. Momci, prednja relaks poza. Hvala, okrenite se u vašu desnu stranu. Hvala momci, okrenite se leđima ka sudijama. Hvala, okrenite se u vašu desnu stranu. Hvala, okrenite se leđima ka sudijama. Hvala, okrenite se ponovo u vašu desnu stranu. Hvala momci, okrenite se licem ka sudijama.